Do kraja dana iznad većeg dela Balkanskog poluostrva i našeg područja pretežno vedro, a u toku noći uz promenljivu oblačnost moguće je kiša ili kratkotrajni pljusak sa grmljavinom mestimično. Nastavlja se i priliv vrlo toplog vazduha, temperatura danas do 23 stepena. Narednih dana promenljivo oblačno vreme, mogući su kiša ili kratkotrajni pljusak sa grmljavinom, bit će i dalje vrlo toplo, od utorka malo svežije. Drugog dana vikenda u Srbiji pretežno sunčano i toplo vreme. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni, krajem dana u Košavskom području u pojačanju. Najviša dnevna temperatura od 18 do 23 stepena. Uveče i u toku noći uz promenljivu oblačnost ponegde kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom.